Više od 50 nagrada na takmičenjima iz mnogih predmeta i različitim konkursima, ali i diplome koje svedoče o znanju francuskog, kineskog i španskog jezika. Zbog ovih uspeha i rezultata, Nemanja Krstić je proglašen za đaka generacije Pirotske gimnazije. Nagrađen je i od lokalne samouprave. Velika je čast, ali istovremeno odgovornost biti đak generacije Pirotske gimnazije, našeg hrama znanja, i zaista ljubav prema nauci pobeđuje celokupno bivstvo u kome se svi mi nalazimo, i sam put do svih takmičenja predstavlja jednu otvorenu knjigu, jedno otvoreno more i sve ono gde smo se mi nalazili svih ovih godina. Uspesi su mu omogućili da bez prijemnog upiše Medicinski fakultet u Nišu. Nagrade od grada Pirota i đacima koji su bili među najboljima na republičkim takmičenjima. Bila sam na malim olimpijskim igrama na prvenstvu Srbije i osvojila sam 3. mesto. Takmičili smo se na poligonu. I kakav je bio taj poligon? Od čega se sastoja? Pa, od raznih vežbi, trčanja. Učestvovala sam na raznoraznim takmičenjima, neka od njih su i srpskog jezika književnost, kao i gramatika, zatim na geografiji, na biologiji, na istoriji, i osvojila sam 2. mesto na književnoj olimpijadi na republičkom takmičenju, a postigla sam i zapažene rezultate iz biologije na republičkom takmičenju. Za osvojeno 1. mesto na republičkom takmičenju đaci su nagrađeni sa po 12.000, za 2. po 10, 3. po 8.000 dinara. Nagrade im je uručio gradonačelnik Vladan Vasić. Imamo 12 učenika generacije. Svaki učenik generacije biće nagrađen novčanom nagradom od 15.000 dinara. Do sada smo ukupno nagradili 272 učenika za ovih 5-6 godina od kad delimo ove nagrade. A pored toga imamo i učenike koji su osvojili 1. mesto na jednom od takmičenja, 2. i 3. naravno. Ukupno će ove godine biti nagrađeno 63 učenika. Čestitam vam još jednom nagrade i želim da provedete lep raspust, da naravno idete i na more, ali da koristite i naše Pirotsko more što je moguće više. Grad Pirot već 6 godina unazad ovakve prijeme organizuje, naravno postali su tradicionalni i planiramo da nastavimo tako i dalje. Nedavno su nagrađeni i najuspešniji učenici sportisti.